Marko Gašić preuzeo je dužnost predsednika opštine Inđija od svog prethodnika Vladimira Gaka, koji je ovu lokalnu samoupravu vodio u 2 mandata. Pre same primopredaje Gak je govorio o postignutim rezultatima, istakavši da sa mesta predsednika opštine odlazi i više nego zadovoljan, jer je u prethodnih 8 godina završeno i započeto mnogo investicija, a opština Inđija danas je jedna od najrazvijenijih u Vojvodini sa stopom nezaposlenosti ispod 3%. Želim mu naravno puno strpljenja, mudrosti, snage i energije da se nosi sa svim problemima koje se stavljaju pred ovu funkciju, pred jednog čoveka. Rekao sam to više puta, onaj ko nije sedeo bar 7 dana na mestu broj 1, odnosno predsednika opštine Inđija, ne zna koliko je to teret. Svakako svi vide samo onu drugu dimenziju da je to privilegija, naravno da jeste i ne postoji veća čast biti na čelu grada gde si se rodio, govorim to i u svoje ime i u ime novog predsednika, ali samim tim je utoliko je veća i odgovornost. Nastavljamo tamo gde smo stali, gde je gospodin Gak stao, zaista želim tu da nastavim. Sigurno će biti neka nova energija pridodata, ali to je, kažem, kad su promene, to je negde i normalno. Ono što i on zna je da je on uvek deo tima ovde i da ću svakako, pogotovo u početku, se konsultovati sa njim oko mnogih stvari, a nadam se i kasnije da ćemo sarađivati. Tako da zaista za ovo sada hvala vam puno, ne bi više dužio, pa ćemo ovih dana se gledati i pričati za neke planove i ostalo. Novi predsednik opštine Inđija Marko Gašić istakao je da je spreman za novi izazov, kao i da će mu dosta značiti iskustvo koje je stekao kao pomoćnik dosadašnjeg predsednika u njegovom prvom mandatu. Gašić se danas po prvi put sastao i sa članovima opštinskog veća.